Čamil Duraković smijenjen je glasovima 15 srpskih odbornika sa mjesta predsjednika Skupštine opštine Srebrnica. Njegova smjena najavljena je još u julu, nakon što je podnio krivičnu prijavu protiv novinara RTRS-a zbog, kako je naveo, negiranje genocida u Srebrnici. U predlogu za opoziv navedeno je da se Duraković ponašao neprimjereno i nedolično putem medija u svojstvu funkcionera Skupštine, kao i zbog kršenja poslovnika u vezi sa zakazivanjem sjednica Skupštine. Očito nekome žuri da tu jasnu poruku pošalje kako bi destabilizovali političku situaciju koja nam nije trebala, evo da budem iskren, očito sada jeste, on će nastaviti s radom, vjerovatno, evo ne znam šta će on uraditi, ali što se tiče Bošnjaka, bar nas koji smo izašli iz Skupštine, mi nećemo nastaviti u ovakvom radu, dakle ovo je prije svega jedan politički cirkus, nametanje kadrovskih rješenja drugom političkom bloku, rekao sam, ova pozicija Bošnjacima pripada po zakonu, a ne po legitimnoj volji srpskih stranaka koje imaju većinu u Skupštini. Umjesto Durakovića za predsjednika Skupštine imenovan je Salko Tursunović. S obzirom da mjesto načelnika opštine pripada Srbima, mjesto predsjednika Skupštine opštine Srebrnica pripada Bošnjacima. Inače, bošnjački odbornici napustili su sjednicu jer njihov prijedlog dopune dnevnog reda nije prihvaćen. To mogu da kažem svima ovdje i medijima i svima da ja nisam izdajnik bio nikad, niti ću biti, da niko od koji žive ovdje u Srebrnici i dalje nije veći patriota od meni, nije dao više za ovu državu nego što sam dao ja. Ovdje od pojedinaca, ja sam dao dio tijela, ja sam ratni vojni invalid armije BiH. Živim u Srebrenici 13 godina, ovdje sarađujem i sa Srbima i sa Bošnjacima. Tako da ne može meni niko prepisati da sam ja izdajnik bilo kojeg naroda. Skupština opštine Srebrenica ima 21 odbornika, od kojih je 6 bošnjačkih mandata, 15 srpskih.